Za nekoliko dana 1.700.000 penzionera u Srbiji dobit će obećano uvećanje penzija, odnosno u zavisnosti od kategorije penzije, mesečno primanje bit će veće od 8 do 13,3% više nego pre umanjenja. 1.000.000 penzionera koji su imali do 26.643 dinara, penzije dobit će povećanje 5%. Isto povećanje sledi i za penzionere koji su pre smanjenja primali 34.000 dinara penzije. Ukidanje zakona o privremenom smanjenju penzija donosi se posle efikasno sprovedenih finansijskih mera na državnom nivou. Vlada Republike Srbije želi da povećava mnogo više penzije od realnog rasta cene života u Srbiji. Ja mislim da to je, eto pa neka, kako god bude, mi želimo tako da bude. O najavljenom uvećanju, odnosno vraćanju ranijih iznosa kragujevački penzioneri imaju podeljena mišljenja. Koliko će vam značiti ovo povećanje penzije? Ništa. Šta mi je to povećanje? Nego da, bolje išta nego ništa. Pa ništa naročito. Mi smo navikli ove 10 godine na malu penziju. Što se tiče same penzije, vrlo malo. Jer je minimal. To da li će biti, jer to ne znamo, a mislim, to priča se, a koliko će da znači, to će da vidim i koliko se poveća. Pa kako da ne znači, ja samo imam 8.000 penziju, verujem. Uvećene penzije za 5% prvi će prema rasporedu isplate koje realizuje PIO fond 6. novembra primiti poljoprivredni i vojni penzioneri. 10. novembra svi ostali od ukupno 1.700.000 penzionera u Srbiji.